Novogodišnji paketići za srpsku decu na Kosovu i Metohiji. Opštine Stari Grad i Čukarice obradovale su mališane. Beogradske opštine Stari Grad i Čukarica ove godine su se potrudili da obraduju mališane iz opštine Parteš na Kosovu i Metohiji. Predsjednik gradske opštine Stari Grad Radoslav Marijanović i pomoćnik predsjednika gradske opštine Čukarica Nikola Aritonović su zajedno sa predsjednikom opštine Parteš Draganom Petkovićem posjetili osnovnu školu Dositej Obradović, koja je ove godine zabeležila 100 godina postojanja, i obradovali srpsku decu iz Parteša, Pasjana i Donje Budrige sa novogodišnjim paketićima. Želeli smo da pokažemo brigu i pružimo podršku našim sunarodnicima na Kosovu i Metohiji, iza kojih je veoma težak i napet period, koji su istinski primjer ljudske hrabrosti i dostojanstva. Zahvaljujući promišljenoj državotvornoj politici predsjednika Aleksandra Vučića sačuvan je mir i stabilnost u izuzetno teškim okolnostima, ali je nastavljena beskompromisna borba za srpski narod na Kosovu i Metohiji, istakao je predsjednik opštine Stari Grad Radoslav Marijanović.